Hlebno žito na našim njivama za sada dobro izgleda i obećava dobar prinos, međutim prognoze sada davati nije zahvalno. Treba sačekati još mjesec dana, rekao je na Novosadskom sajmu poljoprivrede ministar Branislav Nedimović, istakavši da će ove godine otkupna cena biti daleko viša, ali i da će tražnja za žitaricama biti velika. Ja mogu slobodno da kažem na osnovu svega onog što vidim i kako svjetske berze reaguju da cena u odnosu na ovo što je sada neće padati. Nemojte zaboraviti da Indija, Rusija ograničila izvoz, Indija zabranila izvoz, Ukrajina skoro gotovo da ne izvozi. Od top 10, 3 su u problemu sa izvozom ili ne žele da izvoze. Onda možete misliti kako će biti traže. Evo, malo pre su nas kontaktirali iz Indonezije sa jednim ogromnim zahtevom za izvoz pšenice, ali o tom potom, ajde da vidimo kakva će nam pšenica prvo biti, pa da onda pričamo o ciframa. Ali bit će mnogo veća cena otkupna nego prošle godine. A što se dešava sa transportom? E, to je najveći problem. Najveći problem nam predstavlja u ovom trenutku logistika i nemojte zaboraviti da 75% srpskih žitarica ode preko Konstance. U ovom trenutku u Konstanci u silosima mi smo imali 450.000 tona silosa koji su bili za srpsku robu. I odatle ide roba iz Srbije, ide iz Bugarske, Rumunije. Međutim, sad Ukrajinci sa Rumunima dobar deo tih silosa stavili su u šapu i vidim novi taj patent menjanje žitarica za oružje, što je za nas u ovom trenutku problem iz jednog prostog razloga, jer ti kapaciteti koje smo mi koristili sad nisu toliko dostupni nama, ali tražimo alternative i snaćemo se. A što mogu da bude alternative? Pa gledajte, imate jednu stvar. Najlakše je baržom, kad prevezete to do Konstance, to je 40 kamiona stane na jednu baržu. 25 tona ili 1000 tona. Gledat ćemo, Malta, Kipar, ima skladišni kapacitet da probamo preko bara, da tamo pošaljamo, pa da odatle trgujemo, imamo dosta robe koja se traži u Sredozemlju. Ali o tom potom na tome radimo, tako da bit će prostora. Ovome dodajmo i podatak da je u Srbiji u prošlogodišnjoj jesenjoj setvi zasejano 801.659 hektara površina, što je za 3,5% više nego godinu dana ranije. Što se pšenice tiče, ove godine je pod hlebnim žitom 623.000 hektara, rekao je ministar Nedimović, a statistički podaci pokazuju da su u poređenju s desetogodišnjim prosekom jesenjih setvi od 2011. do 2020. godine površine pod pšenicom povećane za 9,4%. Na produktnoj berzi u Novom Sadu cena pšenice je porasla na 43,72 dinara za kilogram. Cena kukuruza je porasla na 34 dinara, dok soja košta i dalje 79 dinara bez PDV-a. Danas je u Irigu održana sednica Skupštine opštine na kojoj je razmatrano 11 tačaka dnevnog reda, među kojima su najvažnije one koje su se ticale rebalansa budžeta, i to prvog po redu koji se donosi zbog toga što je Irig dobio određena sredstva po konkursima od viših nivoa vlasti koji treba da se uvrste u budžet. Na sednici se govorilo i o izveštaju o radu za prošlu i plane rada za ovu godinu Iriškog centra za socijalni rad, kao i izbora direktora komunalca. Za direktora komunalca u VD statusu imenovan je Milan Novković, profesor fizičke kulture iz Vrdnika. Na poslednjoj sednici Skupštine opštine Inđija većina odbornika glasala je pozitivno za rebalans budžeta opštine Inđija za 2022. godinu. Kako su istakli predstavnici te lokalne samouprave, rebalansom su u budžet uvrstili nekoliko projekata za čiju realizaciju su sredstva stigla iz pokrajine Republike. Između ostalog, to se odnosi i na sredstvo u iznosu od 24 miliona dinara za izradu projektne dokumentacije za kanalizacionu mrežu u naseljenim mestima Novi Karlovci, Ljukovo i Jarkovci, koja je opština Inđija dobila na konkursu pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo i na sredstvo u iznosu od 120 miliona dinara za izgradnju vodovodne mreže na trasi ka spomeniku Slankamenačkoj bici u Novom Slankamenu.
Kako je nedavno izjavio ministar saobraćaja Tomislav Momirović, sprema se novi paket koji će doneti korigovane cene voznih karata između Beograda do Novog Sada. Kako je istakao, cena se neće menjati za one koji idu vozom na posao. Cena mora da bude malo viša, neće biti mnogo viša za one koji iz Pazove, Banovaca, Inđije koriste železnicu do posla. Njima će cena ostati ista, rekao je Momirović. Podsetimo, zbog velikog interesovanja putnika, do 31. maja produžen je promotivni period karata za vozove između Beograda i Novog Sada. To se odnosi na vozove Intercity Soko, Regio Express Soko i u Regio vozovima. U gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici održana je prezentacija projekta odvajanje kućnog otpada, čiji je cilj smanjenje otpada koji završava na deponiji. S obzirom na to da je Sremska Mitrovica jedan od najuspešnijih gradova u kojima se vrši primarna separacija otpada, u ponedeljak 30. maja na Mitrovačkom gradskom trgu biće realizovana manifestacija Zelena nedelja, kojom će ovaj važan projekat biti zvanično i započet. Sremska Mitrovica je u stvari odabrana kao jedan od najuspešnijih gradova sa primerom primarne separacije i iz ovog razloga, pored početka same Zelene nedelje, ovom manifestacijom će se i otvoriti projekat, veliki projekat koji se sprovodi na teritoriji Srbije u 17 opština, a to je projekat odvajanje primarna separacija kućnog otpada pod samim sloganom Odvajamo. Mi naravno imamo veliku čast zato što će tog dana na svojim prisustvom počastovati delegacija Evropske unije, odnosno ambasador, potom ambasada Kraljevine Švedske, Ministarstvo zaštite životne sredine i Ministarstvo financija. 30. maja sa početkom u 11 časova na trgu Ćire Milekića u Sremskoj Mitrovici biće organizovane zanimljive takmičarske igre za učenike osnovnih škola sa teritorije grada koje će biti vezane upravo za temu separacije otpada. Pozivamo sve sugrađane da tog dana od 11 sati dođu na trg Ćire Milekića da vide u stvari koliko se sama deca najviše interesuju za primarnu separaciju i koliko je potrebno da se u stvari cijelo građanstvo uključi u ovaj projekat, kako bi on bio uspješan i kako bi Sremska Mitrovica nastavila u stvari da bude ono što za sada i važi kao jedan od najboljih primjera kako može da se vrši primarna separacija otpada i kako što manje otpada može da završi na deponiji. Važno je napomenuti i to da će kroz realizaciju ovog projekta, a kroz investicije Evropske unije, u narednom periodu Sremska Mitrovica dobiti dva vozila za prikupljanje odvojenog otpada, više od 7.500 plavih kanti za individualna domaćinstva, 133 kontejnera za odlaganje papira, plastike i metala i 112 kontejnera za sakupljanje stakla. Projekat je finansiran od strane Kraljevine Švedske, dok su partneri grad Sremska Mitrovica i regionalna deponija Srem Mačva. Krajem prošle godine pokrenut je projekat izgradnje šetališta iznad Dunava u Starom Slankamenu. Prvi korak bio je idejni projekat, koji je pre 7 meseci predstavljen medijima u zgradi opštine Inđija. Opština Inđija nedavno je dobila 35 miliona dinara od Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija za realizaciju projekta izgradnje pomenutog šetališta u Starom Slankamenu. Kako su potvrdili nadležni, tokom ove godine počeće izgradnja prve faze. U rumskim srednjim školama za upis u prvi razred za narednu školsku godinu predviđeno je ukupno 540 mesta, od kojih je 120 mesta predviđeno za rumske gimnazijalce u društveno-jezičkom i opštem smeru. U školi Branko Radičević ima mesta za 150 budućih srednjoškolaca, po 30 za ekonomsko i pravno-poslovno tehničara, frizera i modelara odeće, kao i po 15 mesta za kuvare i konobare. U poljoprivrednoj školi će biti upisano po 30 stomatoloških, poljoprivrednih i veterinarskih tehničara i po 15 mesara i pekara. Kada je reč o tehničkoj školi, ona ove godine upisuje po 15 elektrotehničara, servisera termičkih i rashladnih uređaja, bravara zavarivača i po 30 elektrotehničara računara i mašinskih tehničara za kompjutersko konstruisanje. Novina u ovoj školi je i novi smer koji je odobren, a to je tehničar drumskog saobraćaja, gde će moći da se upiše 30 učenika. Izložba ikona i kaligrafskih radova otvorena je sinoć u Velikom holu Kulturnog centra u Rumi u okviru manifestacije Dani slovenske pismenosti i kulture. Na izložbi su prikazani radovi dece iz 15 škola iz Rume, Sremske Mitrovice i Batajnice. Pa, ja sam radio da prvi put. Radili smo sa nastavnicom iz likovnog.
Koja je to ikona, šta ste pripremali i koliko vam je dugo trebalo da je spremite? Pa, koliko smo mi radili na čas, trebalo nam je oko 2 časa, možda i 1, tako. Ikone se izrađuju u okviru projekta Sveta Srbija. Danas u njemu učestvuju ukupno 34 škole, a napravljena je 81 ikona. Prošle godine uradio sam jednu ikonu sa decom iz škole, to je bio pitanje Sveti Sava. Ove godine smo pripremili Svetog Simeona. Osim naših radova koji su konkretno moji đaci u matičnoj školi uradili, imamo još 3 ikone, od kojih je jedna bila poklonjena na ovogodišnjoj izložbi upravo za opštinu Sremskoj Mitrovici. U pitanju je Sveti velikomučenik Dimitrije. Osim toga imamo još jednu ikonu, 2 ikone Svetoga Save. I to je što se tiče konkretno naše škole i planiramo i narednom periodu da se odazovemo ovoj akciji. Projekat Sveta Srbija, čija ideja je izrada ikona mozaičkog tipa, počeo je 2014. godine na inicijativu današnje direktorke Dušanove škole u Rumi, Nataše Stanić. Na prvoj ikoni izobražen je lik Svetog kralja Stefana Dečanskog, što je ujedno i slava grada Rume. Učiteljice i nastavnici svesrdno prihvataju ideju tokom sledećih godina, tako da danas 20 divnih ikona daju ton boju naše školi. Kao što se reč Božja ne da svezati. Spontano, uz zalaganje i trud našeg veroučitelja Kosta Stjepanovića, veština izrade ovih ikona širila se izvan granica naše škole, izvan granica našeg grada, jer ni apostoli nisu imali granice. Učešće su uzeli i učenici drugih rumskih škola. Pravljanje ikona tehnikom mozaika kod dece budi veru, ali se istovremeno podstiču i kreativnosti i ideje. Izložba je otvorena do 27. maja, a ulaz je besplatan. Dan mladosti je bio praznik u Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji, koji se obeležavao 25. maja, proslavljao se od 1945. do 1988. godine. Ovaj praznik je bio povezan sa rođendanom doživotnog predsjednika SFRJ Josipa Broza Tita i prvih godina se obeležavao samo kao njegov rođendan, a 1957. godine je na njegovu inicijativu postao Dan mladosti. Glavni simbol ovog praznika bila je štafeta mladosti, koja je nošena oko mjesec i po dana kroz čitavu teritoriju Jugoslavije i 25. maja predavana Titu na veličanstvenom sletu koji je organizovan na stadionu JNA. Sa otvaranjem nove sezone u Keltskom selu Inđiji počinju i promocije knjiga. Prva u nizu biće održana u petak 27. maja sa početkom u 19 časova. Tog dana inđijskoj publici biće predstavljena knjiga Planeta dvorište Olivere Balašević. Ulaz za posetioce je besplatan, a kapija sela biće otvorena od 18 časova. U nedelju 29. maja Ruma će biti domaćin biciklističke trke ulicama Grofa Pejačevića. Trka je zvanično uvrštena u biciklistički kalendar, a ujedno predstavlja i Kup Srbije i državno prvenstvo za kategoriju U23. Osmišljena je da sam start u stvari oko 11 časova bi bio u glavnoj ulici tu negde oko broja 168, tu bi se trka i završavala. Trka je etapska i to je sve za takmičare mlađe od 23 godine. Inače, to je Kup Srbije, tako da će takmičari biti iz svih krajeva Srbije, i Čačka, i Novog Sada, i Beograda, i Šida, i znači sa svih prostora, najbolji takmičari iz njihovih biciklističkih udruženja. U turističkoj dodaju i da se trka zove po osnivaču Rume, grofu Pejačeviću, a da će čitav događaj upotpuniti i štandovi udruženja žena i rumskih zanatlija. Jednostavno, ja bih se uvijek osvrnula na te male i domaće zanatlije. Ja volim kad se mi okrenemo nama samima, našoj prirodi, našem okruženju, ljudima koji se trude, koji su pored nas, trude se i morajući u neki drugi grad da se pokažu, prikažu. Ja volim da to bude na našem prostoru i da se mi svi držimo zajedno i da zajedno uživamo u svemu onome što imamo lepo. Trka će se odvijati glavnom ulicom u pravcu Velikog parka, zatim se skreće levo u Irišku ulicu
ide se pravo do crkve i raskrsnice sa ulicom 15. avgusta, gde se skreće levo, zatim sledi dug pravac do Vrdničke ulice, opet sledi skretanje u levo u ulicu Veljka Dugoševića. Takmičari idu ulicom Veljka Dugoševića do Pavlovačke ulice, gde skreću desno i idu do raskrsnice sa glavnom ulicom kod doma JNA, gde skreću u levo ka ciljanom pravcu. Pomenute ulice će biti zatvorene za saobraćaj od 10 do 18.30. Mole se građani da pripaze svoje kućne ljubimce i da ih za vreme trajanja trke ne šetaju bez povodca kako ne bi došlo do povreda takmičara i ugrožavanja realizacije čitave manifestacije.